I ove godine do sada najposećenija sajamska manifestacija u ovom delu Šumadije, sajam turizma i seoskog turizma, okupiće veliki broj izlagača, koji će posetiocima predstaviti atraktivne turističke ponude. Pored toga, organizatori će za sve učesnike i posetioce sajma i ovoga puta organizovati bogat prateći program, koji će biti edukativnog i zabavnog karaktera. Ono što je značajno za građane Kragujevca jeste da će pored turističkih organizacija koje će predstaviti svoje programe, na sajmu biti veliki broj turističkih agencija koje će obezbediti naravno odgovarajuće popuste za zimsku sezonu 2013-14, novogodišnje, uskršnje, božićne programe i sl. U okviru samog sajma je organizovana i podmanifestacija sajam zimnice na neki 70 kvadrata izložbenog prostora u hali Šumadije sajma. Ovogodišnji sajam pratit će stručna savjetovanja i radionice kao i najave novih projekata. Osim brojnih prezentacija promocije u sajamskoj hali, mi ćemo organizovati veliki broj stručnih sadržaja u medija centru, kako za izlagače, turističke organizacije i turističke agencije, tako i za naše domaćine koji se bave seoskim turizmom. Predstavit ćemo nove projekte koje radimo u saradnji sa Univerzitetom i Biznis Startup centrom, a prvi put predstavit ćemo i nov turistički proizvod koji pripremamo za sledeću godinu, a to je Kragujevac za mlade. Na konferenciji za novinare istaknuto je da će svi posetioci moći da kupovinom vaučera učestvuju u nagradnom turističkom kvizu i tako osvoje vredne nagrade. Želeći da istaknu svoju kolegijalnost, organizatori sajma posebno su istakli humanitarnu akciju u okviru koje će novac prikupljen od kupovine vaučera biti uručen njihovoj koleginici Nataši Đurđević, inače direktorki turističke organizacije Knić, kojoj je hitno neophodna transplantacija bubrega. Ulaz na sajam će, kao i prethodnih godina, biti besplatan.